Još malo politike, poštovani gledatelji. Sada na državnom nivou u studiju mi se pridružila poslanica u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, Sabina Ćudić. Dobar dan i hvala što ste stigli na studiju. Dobar dan, hvala na poziv i pozdrav gledateljima. Kada govorimo o 2023. godini, možemo o njoj razmišljati kao o godini gdje Bosna i Hercegovina ima svoju šansu da pristupi Evropskoj uniji, makar da pristupi pregovorima za ulazak u Evropsku uniju. U decembru smo dobili taj kandidatski status. Kakva je trenutno situacija? Znamo da i Vijeće ministara i predstavnički dom državi usvojio neke reformske zakone. Jeste li zadovoljni dinamikom koja je urađena ovih 9 mjeseci od dobivanja kandidatskog statusa? Pazite, razumna zemlja koja želi ući u Evropsku uniju, iako deklarativno svi političari u Bosni i Hercegovini žele, ali naglašavam deklarativno, bi bila u permanentnom zasjedanju i mi ne bi izlazili iz državnog parlamenta i u hitnim procedurama mi smo usvajali zakone neophodne na evropskom putu. Tako da ako mene pitate da li sam zadovoljna dinamikom, nikada nisam bila zadovoljna u proteklih 10 godina i nisam ni sada. Da li ova dinamika radikalno brža i bolja od dinamike iz protekle 4 godine, to će vam priznati čak i opozicija. Tako da teško je odgovoriti jednostavno na vaše pitanje, ali činjenica da smo donijeli ovih 5 zakona koji su prošli čitavu proceduru, na kraju usvojeni u Domu naroda, i da se radi zaista o reformskim zakonima i nekim od najkontroverznijih zakona koji smo čekali i koji se nalaze na samom vrhu uslova Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu, ne mogu ne biti sretna. Jako sam sretna što smo to postigli, ali nažalost mi to postižemo uprkos našim koalicijalnim partnerima, a ne zajedno sa njima. Sjećam se, bio mi je gost ambasador Slovenije u našoj zemlji. Kada sam ga pitao šta Bosna treba uraditi da bi ušla u Evropsku uniju, mi je samo odgovorio, kada smo mi dobili priliku, niko iz administracije nije stao danima da to radi. Jesmo li malo prespori? Jesmo. Jesmo. I ja znam kako je Slovenija to radila i neki od naših bliskih i prijatelja, mislim u smislu porodice ideološke i pripadnika liberala, su upravo predvodili te procese u Sloveniji i upravo je to bio ovaj proces kakav opisujem. Nije se izlazilo iz parlamenta danima. Da li smo prespori? Jesmo. Da li smo brži nego ikada? Jesmo. Pazite, imate ogromne otpore ovome što se dešava. Vi imate otpore na svakom koraku. Evo zakon koji na prvi pogled ne bi trebao biti kontroverzan zakon. Zakon o regulisanju tržišta vina je nešto na što je najburnije reagovala opozicija iz RS-a, koji smatraju da se na taj način prenose nadležnosti sa entiteta na državu i da je su time narušena politička moć Republike Srpske. Tako da od tako banalnih i konstantnih blokada do ovih blokada kada puno ozbiljnijih, rekla bih, vezano za zakon o VSTV-u, koji suštinski otvara vrata jednom regulisanju najbolnije tačke sistema u Bosni i Hercegovini, to je pravosuđe. Tako da otvorili smo vrata mogućnosti disciplinskih postupaka, otvorili smo vrata mogućnosti ozbiljnijih disciplinskih postupaka, mogućnosti žalbi na imenovanja koje radi VSTV. Evo ja pozivam građane Bosne i Hercegovine i svih dijelova Bosne i Hercegovine, dakle ne govorim o federaciji ili samo o RS-u, da mi se javi neko ko nije imao direktno ili indirektno negativno iskustvo sa pravosuđem u Bosni i Hercegovini, ko nije doživio nepravdu na svojoj koži zbog korupcije i politizacije pravosuđa. Otvaramo vrata, nailazimo na ogromne prepreke. Pogledajte, već su stigle pritužbe od koga drugog nego VSTV-a da oni ne podržavaju ovu vrstu provjera, da ne podržavaju dakle ovu vrstu aktivnosti, iako imamo i razumni glasova ispred VSTV-a i kažu ovo je dobrodošlo i apsolutno moramo se kretati u ovom pravcu. Tako da ne kažem da je vrlo indikativno da imate ogromne sile koje žele da zadrže status quo u pravosuđu. Dovoljno je reći slučaj Memić. I dovoljno je naravno reći niz drugih slučajeva gdje su počinioci još uvijek na slobodi. Hoće li njima odgovarati da se riješimo politički postavljenih osoba u sudstvu? Naravno da neće. Kada smo govorili o putu Bosne i Hercegovine ka EU, odnosno sporini našoj da idemo prema tome, ne možemo da ne spomenemo, tako da kažem, izjave predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Znamo njegovu, tako da kažem, svađu sa visokim predstavnikom Kristijanom Šmitom. Može li on zapravo usporiti naš put ili nekako sve se o tome, puno se govori u medijima, u javnosti, ali za stolom se dogovaraju zakoni. Kakva je situacija? Je li to pogrešna percepcija koju trenutno ima?
Naravno da može usporiti i ja bih rekla da je politika Milorada Dodika i sam Milorad Dodik da su balva na putu jeli Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Ponavljam, kada donosimo ove zakone, donosimo ih uprkos, ponavljam, Miloradu Dodiku, a ne zajedno sa Miloradom Dodikom. Ove interesne sfere o kojima govorim, koje su se gradile decenijama u Bosni i Hercegovini i kojima očajnički je potrebno da ostane sistem ovakav kakav jeste, će učiniti sve što je u njihovoj moći da zaustave to. E naravno, sada imamo različite konstelacije stvari. Milorad Dodik finansijski jeste neupitno očajan. Očajniji nego ikada, vjerovatno. Finansijska situacija u RS-u je jako teška. I sada mi imamo strateško pitanje, rekla bih, kad kažem mi, govorim i unutar koalicije, ali govorim svi mi, građani Bosne i Hercegovine, koji želimo se približiti Evropskoj uniji, želimo ući u Evropsku uniju, želimo pristupiti fondovima. Znate, nekada dovoljno ne objašnjamo zašto nam je važna Evropska unija. Evo 11. oktobra će Ursula von der Leyen vjerovatno doći u Bosnu i Hercegovinu. Između ostalog će govoriti o 9 milijardi eura paketa pomoći za Zapadni Balkan, od čega vjerovatno trećina bespovratnih sredstava. Mi želimo, nama taj novac treba da sagradimo željeznicu, da sagradimo puteve, da dakle otvorimo našim privrednicima pristup tržištu Evropske unije. Pitajte naše izvoznike, treba li im elektronski potpis, treba li im mogućnost olakšana izvoza. Pa pitajte i privrednike iz RS-a. I to sam na sastanku, evo, baš prije dva dana i rekla gospodinu Dodiku, molim vas za naredni sastanak, pitajte vaše privrednike treba li im elektronski potpis. Nemojte da bude da se naša stranka isključivo bori za elektronski potpis. Potrebno je vašim privrednicima koliko i nama. Tako da, ali vi razgovarate sa ljudima koji jednostavno to nije njihova lista prioriteta i nama Evropa treba. I mi ćemo učiniti sve, dakle, da strateški, na neki način, pa ako treba i tom vrstom politike ucjenjivanja, postignemo one ciljeve koji su u interesu građana, to je Evropa. Hoće li se Evropa odreći nas kada čuje određene izjave, tipa hapšenje visokog predsjednika ako uđe u Republiku Srpsku, koliko te zapravo poruke mogu odjeknuti u Evropi da Evropa kaže, ok, možda su oni, možda nisu za nas? Pa ja sam uvijek sretna kada gospodin Dodik priča takve gluposti. Prvo, one se ne mogu implementirati, ne postoji naravno nikakav ozbiljan rizik za gospodina Schmidta. Ali je jako važno da priča naglas te stvari kako bi Evropa znala s kim ima posla. I vrlo nema potrebe da više mi odlazimo u Brisel, London i Washington da identifikujemo krivca, već taj krivac se sam identifikuje, kaže ja sam taj i ne trebaju nam njemački novac, ne treba nam evropski novac, ima alternativa Evropsku uniju, uhapsit ćemo visokog predstavnika, dakle stavljat ćemo blokade na administrativnu granicu. I ta osoba sama, ja bih rekla nemudro, maše čitavom svijetu i kaže ja sam krivac. Tako da kada izgovori te stvari, ne mislim da je to suštinski loše za nas jer ih on svakako misli. Tako da kada već crta metu sebi na čelu u smislu političku metu prema Evropi, prema njemu, onda je dobro i da se sam identifikuje i sam prijavi. Kada govorimo o otvaranju pregovora, kada možemo to očekivati? Je li u ovoj godini, možda u narednoj godini, ima li tu optimizma? Optimizma ima, ali opreznog optimizma. Mi ćemo ispuniti sve sa naše strane i učinit ćemo sve sa naše strane da se ti uslovi ispune i da ostvarimo mogućnost da iskoristimo naravno i ovu ukrajinsku konstelaciju stvari, ali i da ispunimo sve ono što nismo u proteklih 5 godina i na taj način otvorimo pregovore. Sa otvaranjem pregovora dolaze i fondovi, ogromne mogućnosti i onda nas ljudi poput Milorada Dodika, Dragana Čovića, bilo koga, ni Sabine Ćudić više ne mogu zaustaviti, već nas može samo, onda inercija procesa čini na neki način svoje. Mi ćemo uložiti nadljudske napore u narednim mjesecima, ako to podrazumijeva provesti oktobar u Berlinu sa članovima Bundestaga ili u Briselu sa EU parlamentarcima, iskoristiti sve naše kontakte da objasnimo koja je ovo historijska šansa. Ja se iskreno nadam da se Evropi neće ponoviti greška u koju ih je gurnula svojevremeno Holandija i Francuska, da zaustave evropski put Albanije i Sjeverne Makedonije, koji ja mislim da je nanio ogromnu štetu, ne samo ovim zemljama, već čitavom Zapadnom Balkanu i hajdemo računati na to da je Evropa učila na svojim dosadašnjim greškama. Još jedna tema, opet spominjem gospodina Dodika, raspodjela državne imovine. Čini mi se nešto rekao u linijama, ako Schmidt nametne to, sljedeći dan je odcjepljenje. Jesu li to realne izjave?
Pazite, ja nimalo ne uzimam olako izjave Dodikove i iako daleko ozbiljnije shvatam njegova djela i obično su te pompezne izjave tu da odvuku pažnju sa njegovih ozbiljnijih djela od samih tih izjava. Tako da ljudi koji su financijski očajni su opasni, jeli, kako u privatnom životu, tako i u političkom. Tako da da li je spreman ići do kraja, zavisi od konstelacije Vučić, Putin, Ukrajina, procjene njegove rizika i svega ostalog i ni na koji ga način ne smijemo olako shvatati. I to smo se trudili sve ove godine da skrenemo pažnju, ali ne možemo blokirati čitavu državu računajući na to da će Brisel shvatiti koja je Dodik prijetnja. S druge strane, ne olakšava nam ni opozicija iz RS-a koja nekada se, čini mi se, takmiči sa gospodinom Dodikom, iako privatno možda i ne misle to što govore. Mislim da je njihov odabir strategije da se takmiče sa Dodikom u destrukciji problematičan i za njih poguban. Zapravo idu glavom kroz zid jer evidentno ta politika im nije donijela ništa dobro. Tako da, razumijete, neke stvari strateške ne možete ni govoriti javno o onome što govorite iza zatvorenih vrata stranim zvaničnicima, zato što istovremeno pokušavate održati tu mogućnost evropskog puta, ali sasvim sigurno mislim da se politički i evropski obruč oko te vrste destruktivnosti u Bosni i Hercegovini polako zatvara. Kada možemo očekivati novu sjednicu predstavničkog doma državnog? Čini mi se, jučer je bio kolegij. Da, nova sjednica će biti ili 19. ili 21. Tako da, sasvim sigurno u narednim nekoliko, naredne dvije sedmice. Šta nas očekuje, da imamo veliki zakon ili proceduralno? Pa pazite, radimo intenzivno na dvije stvari, nešto na čemu naša stranka insistira, zakon o sukobu interesa i to je zakon koji bi regulisao na nivou države, dakle, i sankcije i sve ostalo vezano. Ja bih rekla da je zakon opravdano jako čvrst i na neki način konzervativan u smislu ograničenja su velika i upravo takva trebaju biti u državi koja se na ovaj način bori sa korupcijom. Tako da li će on biti spreman za 20. Ako ne, onda se nadam, već jer smo u finalnoj fazi dorada zakona. Drugi, naravno, zakon je zakon o sudovima i pitanje, naravno, zbog prirode tog i važnosti tog zakona, ali i iznalaženja, rješenja sa koalicionim partnerima, pitanje da li će biti na toj sjednici, ali sasvim sigurno to su zakoni kojima ćemo se, dva ključna zakona kojima ćemo se biti naredni mjesec. Da, taj je povučen sa sjednici vijeća ministara. Najavljeno je da mogao uskoro se vratiti. Tako je, tako je. I danas smo imali sastanke o tom zakonu, imamo gotovo svaki dan, tako da ne želim izlijetati pred rudu i biti preoptimistična, ali sasvim sigurno nešto na rješenjima na kojima ćemo insistirati u narednih mjesec, dva. Spomenuli ste sukob interesa, ne bi da budem sad implikativan, ali sljedeće pitanje jeste bilo u javnosti okarakterisano tako. Na federalnom nivou jučer je federalni ministar unutrašnjih poslova opet nekako došao u žižu javnosti. Imenovanje u Zenički zatvor njegovog sina, odnosno direktor Zeničkog zakona. Kako vi gledate na taj slučaj? Kako gledate općenito na slučaj, odnosno na situaciju unutar federacije, odnosno parlamenta federacije? To je jako loša poruka i mislim da svaki put kada se takve odluke donose, to je pucanj u nogu onim politikama za koje se mi borimo. S druge strane, ja bih više voljela da mi se postavljaju pitanja o kapacitetima ministara koje mi postavljamo i za koje se trudimo i za koje 100% stojimo, nego onih koji su došli upravo ovom vrstom političke trgovine protiv koje se ja i moje kolege borimo. Ako mi usvojimo ove zakone za koje se borimo, onda i politička karijera gospodina koji je osigurao tu vrstu pozicija za svoje članove porodice neće više biti mogućna. Sasvim sigurno neće biti moguća na tim funkcijama. Tako da politički pregovori, nažalost, su stvar u Bosni i Hercegovini jedne brutalne transakcije i nešto što nam je najveća vjerovatno prepreka pored sudstva za ozbiljan napredak. Tako da, hajde da usvojimo ove zakone i da ograničimo polje djelovanja tih ljudi i da ne mogu ni postati ozbiljna politička figura, ne samo na federalnom, već na bilo kom nivou.
Ajmo sad na jedan od najnižih državnih nivoa, pošto smo kantonalna televizija i naravno najviše nas interesuje situacija u kantonu. Goruća je situacija u općini Centar, opoziv gospodina Mandića, trenutnog načelnika. Kako gledate na tu situaciju? Da li se ta situacija može preliti možda na kanton, federaciju, državu? Da li može destabilizirati trojku, tako da se izrazi? Pa nažalost može i već to čini. Na koji način? Jer pazite, do sada je već svim razumnim građanima općine Centar sasvim jasno da se radi o motivima koji nemaju nikakve veze sa radom gospodina Mandića. Jer pazite, podsjetit ću vas, po zakonu mi ne možemo ući u izbornu godinu sa izborima. Dakle, izbori se po zakonu ne mogu održati u izbornoj godini. Ono što se dešava jeste brutalan lov u mutnom, da se opština preuzme i da se one stvari koje nisu mogli ucjenama dese, dakle, u tom iščekivanju izbora. Pazite, ako ste nezadovoljni radom gospodina Mandića, način da se bavite s tim kao odgovoran političar jeste da izađete i kažete da više ne podržavate tu političku figuru, da ćete se kandidovati ili kandidovati nekoga drugog na narednim izborima i ponuditi vaš program. Mi vidimo upravo suprotno. Dakle, tim strukturama apsolutno nije u interesu ni na koji način, nigdje ovdje na slici nema građana, već su njihovi interesi politički i partikularni ovdje u igri. Način na koji se to može prenijeti na sve druge nivoe, čini mi se da sada u trojki se nazire da zapravo imamo četiri stranke i da se stranka Narod i pravda dijeli možda na Narod i pravdu i da prevaga između ta dva sistema se odražava na čitavu koaliciju. Mislite da je tako drastična situacija unutar stranke? Ne znam da li je drastično, ne bih se čak ni bavila analizom šta se dešava unutar drugih stranaka, ali je činjenica da ta unutarstranačka borba se preslikala i vodi na nekim frontovima gdje je zadnje pitanje interes građana i gdje su spremni potrošiti novac građana na opoziv, ne kako bi bili, ponavljam, izabrani, već kako bi 8 mjeseci lovili u mutnom i imali mogućnost da donose odluke koje se donose na hodnicima, a ne u opštinskom vijeću. Hvala vam puno na izvornom vremenu. Hvala vama. Poštovani gledatelji, Sabina Ćudić, državna parlamentarka, bila je naša gošća.